U Nacionalnom parku Tara u Zaovinama na lokalitetu Suvi Bunar u subotu je sprovedena akcija pošumljavanja požarišta u kojem je tokom leta 2012. godine stradala gotovo trećina šume koja se nalazila u privatnom vlasništvu. Tokom akcije pošumljavanja u kojoj su učestvovali učenici osnovne škole Rajak Pavićević i zaposleni u Nacionalnom parku, a uz finansijsku podršku domaće kompanije Planeta Sport, posađeno je oko 800 stabala smrče. U narednom periodu na ovom lokalitetu planirano je da se posade nove sadnice smrče i omorike. Nalazimo se u Zaovinama na lokalitetu Suvi Bunar, gde je danas zajedno sa osnovnom školom Rajak Pavićevića uz finansijsku podršku domaće kompanije Planeta Sport iz Beograda radimo pošumljavanje opožarene površine koja je u 2012. godine u velikom šumskom požaru izgorela. Na ovom lokalitetu zasadit ćemo 4000 sadnica smrče i zasadit ćemo nešto i omorike da vidimo kako se omorika ponaša na opožarenoj površini. Veliko mi je zadovoljstvo što naša škola danas učestvuje u ovoj akciji koja je deo godišnjeg plana rada naše škole. Naša želja je da ovakvih akcija bude što više jer smatramo da je ovo način da deca u neposrednom kontaktu sa prirodom razvijaju prave, da kažem, one vrednosti očuvanja životne sredine, značaja očuvanja šuma, da šume koje nam daju vazduh, daju nam pijaću vodu, daju nam ovu neizmernu lepotu, da su šume dom za ptice, za mnoge biljne vrste, da ovo sve jednog dana ostaje njima. Oni su je zasadili ne u ovu zemlju, oni to sade u svoje srce. Jednoga dana kad budu veliki, kad poraste, ponosit će se šumom koju su posadili. Koristim priliku da se zahvalim menadžmentu Nacionalnog parka Tara, koji stvarno prepoznaje šta su prave vrednosti, kao i sponzoru Planeta Sport, koji je finansijski podržao ovu aktivnost. Mi sa Nacionalnim parkom već drugu godinu sprovodimo ovakve akcije i želja nam je da se ta saradnja proširi, omasovi. Pa mi smo došli na požumljavanje da obnovimo deo planine Tare, koji je izgorao u požaru pre 7 godina. Šta za vas predstavlja ovo pošumljavanje? Pa predstavlja druženje i predstavlja naš društveni korisni rad. Pa došli smo da pošumimo deo Tare koji je bio spaljen pre 7 godina u velikom požaru. I šta, koje drveće sad? Smrču. Pa pošto je Tara jedna od najpošumljenijih planina u Srbiji i u jednom dijelu Evrope, došli smo da povećamo njegovu količinu drveća i da proizrekujemo još kiseonika.